Glavni program festivala trajaće od 13. do 15. novembra, a od velikih zvezda koje ćemo slušati pomenimo Peter Beats Trio, Steve Swallow Quintet i duo Kenny Barron i Dave Holland. Naši muzičari, njihovi bendovi, također će naći svoje mesto. Moram da napomenem da smo naše nastojanje da podržimo sve naše mlade muzičare, ne samo novosadske, nego i kompletno iz regije, time da im damo mogućnost da nastupaju na našem festivalu. Ja mislim da je to jedna od naših glavnih aduta. Na festivalu će biti prostora i za naše mlade muzičare, koji su još uvek studenti na nekim od prestižnih evropskih akademija umetnosti. Mislili smo da pozovemo dva bubnjara, dva novosađanina, koji su eto u Holandiji, u Groningenu na toj jazz akademiji. Oba su bubnjari. Jedan je Lav Kovač, Andrej Lav Kovač, a drugi je Aleksandar Škorić. Oni će imati zajedno jedno veče u studiju. Karte za festival se od 5. novembra puštaju u prodaju na blagajni Srpskog narodnog pozorišta. Cena kompleta je 2000 dinara, a pojedinačna karta je 800 dinara.